diçka është emri personal? A është ai që shëndon në Twitter, Facebook apo është diçka më shumë? E drejta në emër personal, se e drejtë e njeriut, shprehimisht është e garantuar me ligjet vendore dhe konventat ndërkombëtare. Ju keni të drejtën ta zgjedhni, shënoni dhe përdorni lirshëm emrin personal për veten dhe fëmijën tuaj në gjuhën shqipe me shkrimin e saj. Por çka nëse emri jem personal dhe i fëmijës tim është i shkruar në librin AMS të të lindurve vetëm në gjuhën serbe dhe me shkrimin e saj? Në këto raste, keni të drejtën të inicioni procedurën administrative duke dërguar kërkesën me shkrim për shënimin e emrit në gjuhën shqipe me shkrimin e saj. Aktvendimin e lëshuar, administrata kompetente e dërgon në shërbimin e oficiaris në të cilin jeni të shënuar ju apo fëmiu juaj. Po emrin tim apo të fëmiut që kemi shkruar në gjuhën shqipe, kemi të drejtën të shënojmë edhe në letër njoftim? Po, në letër njoftim, pasaport dhe në çdo dokument tjetër. Kërko, shfrytëzo të drejtën tënde për identitet. Përdore lërshëm kudo. Ostvarivanja prava pripadnika nacionalnih manjina, do u našoj kancelariji se radi raspodela financijskih sredstava koje se iz budžeta dodeljuju nacionalnim savjetima, do davanja mišljenja na zakonodavstvo, na zakone i usklađivanje našeg zakonodavstva sa međunarodnim standardima, sa međunarodnim zakonodavnim okvirom. Mi isto tako dajemo inicijative i mišljenje za promjene naših domaćih zakona koji iz oblasti zaštite prava pripadnika nacionalnih manjina. Dalje, u našoj kancelariji se, naša kancelarija daje stručnu pomoć mešovitim međuvladinim telima. I o tome ću isto kasnije nešto reći šta je sve država Srbija potpisala u oblasti međudržavnih sporazuma. I mi smo ti koji pripremamo sednice i zapisnike sa međuvladinih mešovitih komisija za zaštitu nacionalnih manjina. Naša kancelarija dalje daje stručnu pomoć za rad Saveta za nacionalne manjine. To je također krovno telo čiji su članovi ministri resorni i svi predsjednici nacionalnog saveta. I također dajemo stručnu i tehničku pomoć za potrebe drugih saveta koje su kao stručna tela koje je formirala vlada, poput saveta za unapređenje položaja Roma, poput saveta za unapređenje za zaštitu i prevenciju diskriminacije i tako dalje, drugih radnih tela. Znači, u našoj kancelariji se rade još i dva najvažnija posla za nas, a to su pisanje državnih izveštaja o međunarodnim sporazumima, o primjeni međunarodnih sporazuma koje je država Srbija potpisala. To su dokumenti Saveta Evrope i možda ste već ranije čuli
ta dva najvažnija dokumenta su Okvirna konvencija za zaštitu nacionalnih manjina i Evropska povelja o regionalnim ili manjinskim jezicima. I potpisivanjem tih sporazuma država se obavezala da će periodično dostavljati Savetu Evrope, da će dostavljati izveštaje o tome kako država ispunjava ono što je preuzela potpisivanjem i pristupanjem ovih međunarodnih sporazuma. Dalje tu su organizovane i posete savjetodavnog komiteta koji prati ostvarivanje prava, ostvarivanje preuzetih obaveza iz okvirne povelje i savjetodavnog komiteta koji prati primjenu Evropske povelje i prilikom njihovih dolazaka u Srbiju mi organizujemo njihove posete, organizujemo saradnju, sastanke sa drugim državnim organima, sa nacionalnim savjetima, jedinicama lokalne samouprave, odnosno sa svima onima s kojima oni žele da razgovaraju, da vide kako se potpisane odredbe sprovode. Dalje, što se tiče u oblasti, ovo što se tiče nacionalnih manjina, u oblasti ljudskih prava, država Srbija je potpisala 11 konvencija Ujedinjenih nacija i također po osnovu tih konvencija također se u našoj kancelariji rade državni izveštaj koji onda se usvoje na vladi, a nakon toga se dalje šalju procedurom koja je propisana samim pristupanjem i potpisivanjem tih međunarodnih sporazuma. Što se tiče zaštite nacionalnih manjina, Republika Srbija je potpisala i 4 bilateralna sporazuma za zaštitu nacionalnih manjina i to sa Republikom Mađarskom, Rumunijom, Hrvatskom i Makedonijom. I tu postoji jedna živa međunarodna komunikacija i sastanci su i sad je, mislim da 3. decembra će također biti jedan od tih sastanaka. Uglavnom sve te pripremne radnje za te bilateralne sastanke i sastanke međunarodnih tela mi organizujemo, odnosno pomažemo da se svi potrebni dokumenti prikupe. Što se tiče same kancelarije, nas ima ukupno 29 zaposlenih, kancelarija ima direktora, ima zamjenika direktora, a mi ostali zaposleni smo organizovani po sektorima. Imamo sektor za nacionalne manjine, sektor za pravna pitanja, međunarodnu saradnju i projekte, sektor za ljudska prava i sektor za nacionalne manjine, 3 sektora znači. Što se tiče nove sektora u kom ja radim, to je sektor za nacionalne manjine, odsek za unapređenje prava pripadnika nacionalnih manjina. Tako, evo, na primjer, ja imam taj problem s identifikacijom diplome, jedan primjer, ja sam diplomirani pravnik sa specijalizacijom na kriminalističke nauke i do sada nisam mogla da mi se moju diplomu, kao prvo smo morali u Briselu da pošaljemo naše diplome. Brisel sada ne prihvata naše diplome zbog toga što više SPARC ne ih ispečatira, SPARC više ne funkcioniše. Tako da su rekli da će da se otvori jedna kancelarija ovdje u Ministarstvu prosvete za nostrifikaciju visoke školske diplome. Ja već skoro mjesec i po dana ili 2 mjeseca što sam čula da se otvori ta kancelarija, redovno zovem, ali niko se ne javlja na telefon ili je zauzeto, tako da sam jedan dan mogla da ih dobijem na vezu i tražili su neki podatke, rekli su mi gdje je tačno i produžavaju mi tek u februaru da mogu da zakazujem termin, to je da li mogu da dobijem. Kako, da li znate kako bismo lakše mogli da rješavamo ti problemi što se tiče nostrifikacije diplome i da vi kao Kancelarija za ljudska i manjinska prava, kako biste mogli da nam olakšavate malo ti problemi, da nam pomognete da dođemo do rešavanja? Te godine smo isto su bili stažisti, mladi i Albanci i Romi, neki su završavali u Makedoniji i tako, pa smo mi baš onako intenzivirali napore da saznamo šta se i kako se dešava, da bismo pomogli tim ljudima.
Mi smo tražili da vidimo koji je to optimalan rok za koji taj posao treba da bude završen. Onda su rekli uz najbolju volju 3 do 4 meseca, ali pod uslovom da onda imaju i profesori iz te oblasti gde ste vi na raspolaganju na koje ste diplomirali, da onda oni to sve ispročitavaju, onda se komisija, znači u najboljem slučaju 3 do 4 meseca, naravno bile su sugestije da se taj posao radi brže i kvalitetnije i da na novoj sistematizaciji o tome malo više povedu računa, da imaju više tih možda i zamenjivih ljudi, fleksibilnih koji su članovi komisije koji bi mogli brže taj posao da odradi. A što se tiče priznavanja diploma, tu je potpisan sporazum isto tako o priznavanju diploma sa područja koje je izvan pravnog sistema, izvan školskog sistema, prosvetnog sistema Republike Srbije, odnosi se na one koji su to završavali fakultete na području Kosova i Metohije, tako da taj sporazum postoji. To je koliko se sećam, mogu sad tačno od prošle godine, negde na početku prošle godine, taj sporazum, znači, potpisan i da možete i koji ste završavali i na području Kosova i Metohije, naravno, uz određenu proceduru da to završite. Znači, kancelarija je i ranije definisala taj problem nostrifikacije diploma. Verujte da dođu Bugari koji su završili u Sofiji i kažu mi moramo to i to, zašto to toliko traje? Pa ne samo što traje, nego se i plaća, pa dok se plati prevod i tako dalje, pa tako isto koji su završili u Rumuniji ili negde. Znači, taj problem, da tako kažem, mi smo u našim razgovorima sa Ministarstvom prosvete ukazali na njega i na neki način sugerisali da on traje kraće, da se ti problemi rešavaju. Tako da to nije naša nadležnost da mi to iniciramo da menjamo podzakonske akte ili nešto u vezi sa nostrifikacijom, ali smo ukazali. Kancelarija za ljudska i manjinska prava je vladino telo koje kreira antidiskriminacione politike i stvara uslove za njihovo sprovođenje. Kancelarija prati usklađenost domaćih propisa sa međunarodnim standardima i preuzetim međunarodnim obavezama iz oblasti ljudskih i manjinskih prava. Kancelarija promoviše, štiti i unapređuje ljudska i manjinska prava, a naročito prava osetljivih društvenih grupa, najčešće izloženih diskriminaciji. Kancelarija sprovodi mere koje imaju za cilj uspešno uključivanje u društvo pripadnika i pripadnica ovih grupa.